Za mene je pozorište mesto gde mašta oživljava, gde glumci postaju junaci, a svaka priča ostavlja dubok trag u srcu publike. Njegova posebna čar je u tome što je sve uživo, nema ponavljanja ni montaže, svaki trenutak je jedinstven i neponovljiv. Od malena sa mamom i tatom idem u pozorište. Nedavno sam sa tatom bila u pozorištu na Terazijama i gledala muzikal Sa druge strane jastuka, inspirisan pesmama Bajage koje posebno volimo da slušamo na moru. Muzikal Sa druge strane jastuka je postao dugoročni hit pozorišta na Terazijama sa više od 50 izvođenja. Umesto klasične dramske radnje, pesme nose emociju i priču, pa je muzikal istovremeno koncert i pozorišna predstava. U ovoj predstavi se izvodi preko 30 Bajaginih hitova, što je retkost za domaće muzikle. Opera Ana A u Milanskoj Skali je delo kompozitorke Silvije Colasanti, inspirisano životom i poezijom ruske pesnikinje Ane Ahmatove. Ahmatova je svojom poezijom svedočila o stradanju i nepravdi u vreme Staljinovog terora. Delo je spoj ruske književnosti i italijanske operske tradicije. Opera pokazuje da umetnost može biti oružje protiv zaborava. Namera je da se mlađoj publici približi opera kroz snažnu priču o ženi koja je svojim stihovima obeležila 20. vek. Naše veče Ivana Bosiljčića je muzičko-poetska predstava koja već 5 sezona osvaja publiku, a do sada je videlo preko 100.000 gledalaca. On kroz poeziju gradi ličnu ispovest i spaja svoje iskustvo sa temama ljubavi, vremena i sećanja. Ovakva kombinacija poezije i muzike se retko viđa na našim prostorima. I sad po tebi postaje